Evo, dobra prilika danas da u razgovoru sa rukovodstvom opštine Bečej i obilaskom ovih gradilišta i objekata analiziramo sve ove investicije koje su u toku, koje sprovodi pokrajinska vlada zajedno sa opštinom Bečej, ali i dobra prilika da razgovaramo o budućim investicijama koje će pokrajinska vlada putem svojih organa i institucija podržati u 2018. godini. Obišli smo Dositejevu ulicu i radove u njoj vredne 56 miliona dinara. 39 miliona dinara je uložila pokrajinska vlada, 17 miliona dinara opština Bečej. Totalna rekonstrukcija ulice, vodovodne, kanalizacione mreže, kolovoznih površina. Nakon toga odobrene su sredstva za nastavak radova u Dositejevoj ulici, budući kružni tok i ukrštanje drugih ulica, raskrsnica, vrednost radova 25 miliona dinara. Sumirano u prethodnih godinu i po dana ova pokrajinska vlada je kroz razne investicije opštinu Bečej uložila oko 300 miliona dinara uz 100 miliona dinara iz opštinske kase. To je jedan investicioni ciklus od 400 miliona dinara u prethodnih godinu i po dana. Mislimo, veoma značajan za ovu opštinu, veoma značajan za građane koji žive u opštini Bečej. Želimo da u tom tempu i ritmu nastavimo i u 2018. godini. Dakle, još jednom, nastavak radova na Dositejevoj ulici, postupak izbora izvođača radova je u toku i očekujemo da će u martu krenuti i ti radovi. Razgovarali smo i o stavljanju u funkciji geotermalne bušotine koja je u vlasništvu opštine i koja bi mogla značajno da doprinese razvoju turizma, i tu postoje zainteresovani potencijalni investitori za banjski, lečilišni i sportski turizam. Obišli smo i ovu sportsku halu, veoma značajnu za bavljanje sportom kako školske dece u Bečeju, tako i profesionalnih sportista i pripreme profesionalnih sportista. I ovde je problem prokišnjavanja ovog krova. Želimo i tu investiciju da podržimo iz pokrajinskog budžeta u 2018. godini. Dakle, u svih 45 lokalnih samouprava u Vojvodini želimo zajedno da razvijamo projekte sa gradskim i opštinskim vlastima u funkciji privrednog razvoja, u funkciji razvoja infrastrukture i u funkciji jednostavno svega onoga što će doprineti životnom standardu, boljem životnom standardu građana u tim opštinama. To je jednostavno cilj i funkcija ove pokrajinske vlade.